أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله قال الله господар всей света ва салават салам на учителя света Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллям на негову частну породицу племенета асхабе и на све оне који су љубоморни на вјечну лепоту. Draga braće i sestre, selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Rekli smo da sura Bekara, ako čovjek uniđe u nju i bude se okitio sa propisima, onda šejtan neće moći u njeg da uniđe. Može da se da uniđe u kuću zbog nekog drugog ili neće slabosti druge i tako. Oni koji bez bismile uzimaju, oni će slijediti svoju strast, pa će onda tražiti razlog i opravdanje za svoje lopovluke. I postaće, jednostavno neće poznavati sebe. Čim ne znaju sebe, onaj ko ne zna sebe, on je sam sebi neprijatelj. A kad je sebi neprijatelj, pa što bi bio i tebi? Među primitivnim ljudima, a rekli smo da ima između sve tri grupe, shodno ajetu tamo, i među muslimanima, i među kršćanima, i među židovima. A pošto se vežu svi za Ibrahim a.s. Znate šta će koristiti kao oružje, inače da se bore protiv istine? Ismijavat će se ako dođe do promjene u nečemu kod vjernika. Jer vjera ne obraća pažnju toliko na formalnost. A istovremeno i forma ima svoj značaj. A ne da se posvećuješ ili formi ili sadržini. Znači, niti tamo, niti vamo, ne smije pretjerivanje biti. Mora se nekako balans. Vidite šta će onaj primitivni i jedni i drugi i treći govoriti. Prvi ajet odmah. Neki ljudi kratke pameti reći će... Češ ti kaže Allah, neki ljudi. Ne kaže ko? Allah, ovo je jako važno, neki ljudi. Ili među ljudima će biti onih, znači svi jedno musliman, kršćan ili židov. Hajde. Šta ih je odvratilo od kible njihove prema kojoj su se okretali? Dosta. Znači šta bi Allah dao da se promijeni kibla, a da iskuša robove? A ovi čim su vidjeli da se promijeni, kakav je to Bog, sad kada vamo, sad vamo. Znaš, nije to. A gdje možemo svima reći ovo? Pa kako nema? Pa bilo je oni koji su bili uz Zekerija, ali zrama, vjernici, muslimani, kada je on rekao da će biti, da će dobiti onaj, da će dobiti Isa, očekuju da dobiju Isa, a ono dobiju Marijam. A Marijama se rodi. Oni imamo, daj, šta je, rekao si, izradio si nas ovo ono. Allah. Ovo učitelj nekada, na, rekne, vala, na, očekuje se da će to. Rekao, što tu će biti gut, nima, na. Kad ne ispala, kakav učitelj, bježi vas, vidio što folira, na. Rekao da će biti, a nema, ne može to tako. Sjećate se kad smo govorili razlike među želje kod Allaha i rade mešije. Pa smo rekli, ona irade jeste želja Allahova koja trpi odlaganje. Znači, Allah to dadne da si, iako, čak i ako je Allah rekao, ha? Znači, da je Allah žena rekao, Zekerija, ali selam, dobit ćeš. Dobit ćete dijete. Rečeno, ko je? Allah. I sad, znaš, ono, vi ćete, ja vam kažem, trenutak ako bude ono, ja sam siguran, znaš, ono, a vamo prekine se veza malo, i onda Allah žena to, znaš, ono, što, da opet se spusti na nivo, sačekaj. Ovo je jako važna tema, ovo je tema za doista analizu. Znaš, čitate knjige dosta, no, pa ovdje će se medija. Još učitelj rekao, no, medija će, znaš. I on je da, kakav, znaš, rekao, prošlo je ono ništa, znaš. Sjećam se, ja sam jedno iskušenje sa tim. Hvala Allah, ono, prošlo je dvicom. Znači, i jedni, i drugi, i treći. Ako rekneš nešto, ne izađe to tako, on se znači, kakav tvoj Bog, gledaj ovo, na rekao si, a nema od tog ništa. Ovdje je put sredine u pitanju. Da isto vremena kažeš, bit će to tako, ali opet Allah zna kako će to realizirati. Vala, ja ono dušo, možem da će to biti tako, bilo bi lijepo da otvoriš. Ona kaže, vala, ja bi da otvorim firmu, ono, znaš, to vam u redu, eto, znaš šta, slušaj, dej, posavituj se s tim i tim. Koji završi u školu za to.
On mu kaže, nema šanse, gdje će on, će hoće da otvori firmu. Veze nema, vama možete firmu. On reče da pita Efendiju, Efendija reče, ima li to s ove strane, kako je, hoću, ja što, čim je on rekao, otvori firmu, bit će hajr, ja što, otvori. I on otvorio i sigurno će biti, kad nema, što je ovo, pa ja pitu Efendiju ba. Ima li ovoga, braće? La, ima, ima, ja što radi? La, sredina, iako znaš 100% da tako, ostavi dozu onu, isto ko s onim, inšallah, znaš, na kraju rečence, inšallah, čak i rečence kad kaže, doći ću sigurno, znaš, reci inšallah, ba. Čak, iako rekeš, ma ja ću inšallah doći, ne može ni to, doći ću, nek bude na kraju inšallah riječ. A ne doći ću da bude na kraju, a prvo rekao, inšallah, ja ću doći, ne. Znači, umet sredine je ovdje jako važan. Da težimo sredine, da ne pretjerimo niti formi, niti sadržaju, ja Allah. Niti ahiretu, niti dunjalku, a zna se kome se prednost daje ahiretu. Ha? Al balans, sljedeći ajet odmah. Reci, Allahov je i istok i zapad. Ne to, ne, ajet sljedeći. I tako smo od vas stvorili pravednu zajednicu da budete svjedoci protiv ostalih ljudi. Rečeno je pravednu zajednicu, bukvalan prijevod. Kaže, umet sredine. Zajednica koja se drži sredine. A ako se držimo sredine, onda Allah uzima te robove za svjedoke protiv svih ostalih. E sad Allah daje razlog, govori, koji je razlog? Zašto je zapravo dao da se promjene, one, dođe do promjene kible? Da Allah ono pokaže robovima da se naslanjaju na onoga iako je u vjeri. Znaš, čekaj malo, on valja, on je sad pokoran, a još ne slijedi kako treba. A slijedit znači pratiti u stopu nešto. Odmah onaj, samo nastavi dalje, ajde, samo nastavi dalje. I da poslanik bude protiv vas dalje, svjedok. Dalje. I mi smo promijenili kiblu prema kojoj si se prije okretao, nastavi. Samo zato da bismo ukazali na one koji će slijediti poslanika. Dosta. I na one koji će se vratiti starom običaju. Allah. Jer oni koji bez bismile uzimaju to što uzimaju, zapamti, on se oslanja više na iskustvu i na ono što je se u istoriji desilo nego na ono što Allah traži od njega. Ma imamo mi iskustva. Čak te dotle ići subhanala. Znači, znali su Allah, što kaže, znali su poslanika Muhammeda s.a.v. Ej, ko što svoju djecu znali. Kad ga Allah poslao da dođe, a Arap je, nismo mi čekili da će biti Arap. Kad bi bio Arap, što se dao da bude Arap? Ne uzmi na ovaj. 146. Ajde. Onima kojima smo dali knjigu znaju poslanika kao što sinove svoje znaju. Allahu ekber, znam kako je to poznavanje. Ja još nije ni pojavio se Muhammed. Znači, djeta svoje znao. Tako je znao poslanika. Dalje? Ali neki od njih doista svjesno istinu prikrivaju. Evo je poenta. Svjesno prikrivanje i nesvjesno prikrivanje. Kad saznaš, brate, da neko svjesno prikriva istinu, ta ti ispoljava i ono oštrinu kako treba. Ali radi Allah, ne radi sebe. Kako je Resulullah sa selom? Ono je kada je onaj, kada ono trojica se poslije, ono izvlače da ne ode na projekat. Ha? I onda Resulullah rako, bojkotiramo svu trojicu. Allah. Kažu na treca, ja kakav nam je bilo frka, ono, isto kao da je nebo na leđima, kao da nosimo nebo. Što? Zašto su svjesno izmakušu, znaš, neće na projekat idu, a zajednički je projekat. Znači, poruka ovoga, ove dvije stranice sad ovdje. Znači, zapamte, uvijek ima primitivnih, iako klanja, ali je svojim stavom primitivan. On ima svoju skrivenu kiblu prema kojoj se okreće, iako fizički se okreće prema kjabi, zapamti. Znači, djelo, takmičenje u dobrim djelima će pokazat gdje je ko. Odmah sljedeći ajet kaže, svako. Svako se okreće prema svojoj kibli. Ko svako? Ama baš svako. Svako. I ovaj, i onaj, si. Ali? A vi se potrudite da druge, čineći dobra djela, pretečete. No. Ma gdje bili, Allah će vas sve sabrati. Glavni razlog zašto ljudi inače nemaju snage da djeluju jeste što nisu konstantno u vezi sa Allahom. Što zikr ne čine konstantno. Dakle, ako zikr ne činimo konstantno, onda oni koji neće Allaha svjesno, oni dobijaju snagu protiv. Oni dobijaju snagu protiv. Ako smo jaki zikrom, onda će se, odnosno ovo, ako smo nejaki zikrom, onda će nam pregovarati i oni koji nisu islama, bit će u pravu. Evo je hak, živi. Znači, ako smo mi slabi,
onda će nam progovarati ljudi koji su pošteni, fini, ono, nisu muslimani. Oni će nam reći, pa džiče, sram vas, što ste tu razdijeli, normalni. Ma vi, ono, muslimani, bošnjaci, tu, a vi se borite protiv svoje zemlje. A musliman, znam to da kaže sad, Srbin ili Hrvat, kaže muslimanu koji je u vlasti sad. Pa si ti svjesno šta potpisio još čovječe? I njemu kaže, Srbin koji je živio cijelo vrijeme u toku rata. Allah. Znači, okrenite vaša lica prema haremu, u komentaru, prema njemu, prema Allahu. Znači, stalno zikr, da ne biše ljudi imali šta da vam prigovore. Koji ljudi? Allah. Eto su oni. Koji ne čine zulum, a nije u islamu. A vam, naš, želi dobro svakom. Pomožu, izgledaju su usred. Ha? Kaže Allah, osim oni koji zulum čine svjesno, oni će govoriti uvijek protiv vas, makar vi bili perfektni. E zato, spominjite Allaha mnogo, 152. Sjećajte se vi mene i ja ću se vas sjetiti. Ovdje nema buduće vrijeme, ja ću se vas sjetiti, nego ja se vas sjećam. Znači, ja se vas sjećam svakako. Znači, hoćete se vi mene sjećati. Ovdje je jako važan detalj. Doćemo tamo do ajeta u kojem Allah šanu kaže onima koji su primili islam, pa počeli su da prigovaraju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, i Allah im kaže, znači ćete vi podučavati Allaha. Poenta je ovdje, oni koji tobe dođu, svejedno primio islam ili je bio musliman, ali je gori bio od onoga ko nije bio u islamu, a bio pravedan, i došao i on tobe i tako dalje, zadatak im je da kažu javno ako su radili nešto što je ono loše prema svijetu. Javno. Znači, oni koji su, recimo, ono, u Jugoslaviji lupan, koji su inače maltretirali ljude kroz isljeđivanja, ona, sjećam se, ja sam bio jedan od njih koji je isljeđivan. Javno mora, kao ljudi, jest, ja sam to radio, bio sam slabić, tako i tako, ja tražim halala od njih. Sve dok javno ne kaže, zapamte, sumnjajte u njegovo djelovanje. Ja sam svjedok jednoga koji javno nije priznao, a znam da je sljeđivo. Javno. Ej, javno treba reći na televiziji. Ljudi, hvala, bili smo, živili smo u Jugoslaviji, tako, tako. Znaš kako je, prijatelj mi pištoljom, ovo ono. Razumijem to, super, ujed, ali reci. Reci da si to radio, ba. A ne, kako se kaže na izraz, Boga ti, da ono halališ, kako se kaže na izraz? Kako ono, ej, ne znam kako se zove taj izraz, ba. Bila čitava afera oko toga u novinama, ba. Ono, da im se oprosti što su radili, znaš. Amnestija, pa što šute, resite odmah. Znači, amnestija, ha. Tamam u redu, nije problem, sam nek prizna nekakvi, jes ljudi, ja sam to radio. Kukavica sam bio. Znaš ono? Pa nije stid bilo Musa, ale salama, da kaže jes, kao mu rekao Firaun. Slušaj, što ti mene pozivaš ba, u vjeru, u jednog Boga? Ti ubije čovjeka našeg. Pa ti si čovječe, ti si lud. Ti si zločinac, kaže on, jest, ja sam zločinac bio. Jest, ja sam to bio, ja sam bio u zabludi. Ali sad, kajem se, pokajao sam se. E zato, pročitaj ovaj ajet, molim te. Oprostit ću samo onima koji se pokaju i poprave i to javno ispolje. Evo ga, maša. Znači, onaj, pokajao se, popravio se, ovdje ima komentar, popravio sebe i počeo drugi da popravlja, ali ovaj bejanu da objasni javno. Što? Kaže Allah, završi ajet. A ja primam pokajanje i ja sam milostiv. Ja vam jednom rekao, gestom sam vam pokazao, gdje bar javno reci, gestom sam vam rekao. Izađi javno, ba, ja ću te poljubiti javno pred masom. Reću, slušaj, jer ovaj me sljeđivo, znaš šta mi je radio, nije mi dao da jedem. 3 dana, 3 noći nije mi dao da pijem ništa. Evo, a musliman? Ovo živa istina. Reci javno, ja ću javno treći, jes ljudi, javno halal, sve. Ne. Jer se sad će možda i uzimat kao dokaz, znaš, za projekte neke u zajednici. Aha. To su te, što? Oni se šaltaju, shodno situaciji, ko vlada, sa njima. To su štijele. 166. Ajde. Kad će se glavešine za kojima su se drugi povodili svojih sljedbenika odreći i kad će veze koji su ih vezale prekinute biti i oni patnju doživjeti. Allah, rekve, znaš šta će još? U toj štijeli toliko, on će toliko biti ubijeđen u njegov projekat da je to tako,
se obavila na onom svijetu kad bude vidio da to ništa nema od toga, onda će on tražiti da la, ja rebi daj da se ja njega kutaršim kao što se on mene dunjalu kutarsao. Hajde sada će ajeti odmah. Kada će sledbenici njihovi uzviknuti da nam je samo da se vratimo, pa da se i mi njih odreknemo kao što su se oni nas odrekli. Allahu akbar. Dosta. Gledam sad Allah Dželešanu potvrđuje ono stanje onih. Mi slijedimo svoju generaciju prethodnu. Naše stare, to je iskustvo. Ovo je godina, baba, ovako ide. Ma zar će te i slijed? Ako to nije razumski, ako to nije zdravo, provjerava i roditelja, ba, ako te zagovara nešto da radiš, to je haram. Zar će ga slijed to što radio? On je imao, naš, ono, javnu kuću i ja ću imati, mislim, generacijski mimo. Evo 50 godina kako imam javnu kuću. Znaš, no. Stara generacija, znaš, no. Porodična tradicija, znaš no. Mislim kada 170, ajte odmah. A kada im se rekne, slušaj sad ovo, slijedite Allahovu objavu, oni odgovaraju, nećemo, slijedit ćemo ono na čemu smo zatekli pretke svoje. Znači, generacija, ima emblem, onaj, kako se kaže ono, marka, grb, ja, da. Evo vidite stari, kad su tako otvorili kako je to izgledao. Znaš no. I kakva je bila ona koja je prva došla tu i tako. A, vi sad, kaže Allah. Znači. Zar i onda kad im preci nisu ništa shvaćali Allah. I kad nisu na pravom putu bili? Zar ćete i onda, kaže Allah. Sjećam se jednog vrata, došao tobe, kad nisam znao, ba, moj baba vozda čumur kad smo prodavali, i kao mene rekne 4 tona, a vamo samo ona 3 tona stane, znaš. A inače 4 tona naplatimo. Čumur. Ja, nakon, kaže, čekaj, ba. Znaš. Kad je vidio, babo, nego, ho, ho, ho. Kad, babo, šta je ovo? Aj, šuti ti. Da. Treba znati kako se zarađuje. Allah, ovo je živa istina. Znamo ga preselio, rahmetullah, ili da mu Allah džennet dadne. U ovom ajetu dolazi odgovor. U 177. dolazi odgovor na tamo ono, oni su, ama, ne, ne, mi kad, u našoj vjeri je kad mi, ako se okrećemo vamo, mi stalno tamo okreće. Nema sad da se Bog predomislio sa vama, ćemo klanjati na drugu stranu. Zato su oni se smijavali muslimanima, a Rasulullah bilo teško, onako ono, znaš da je Rasulullah bilo onako teško, se kako, šta, čak je ashabima bilo teško kad se kibla vamo na drugu stranu, oni su rekli šta ćemo sad se ibadito. Znaš, oni klanjali 16 mjeseci, čuješ, znaš, džaba, evo. A vidi ovo, Allah je dao promjenu kibla da se osjeti da ima ljudi koji se oslanjaju na ibadit. Ha? Uzima ibadet kao sredstva. E, Jarabi, ti moraš dati, sam klanjao ova. Ja sam postao, Jarabi, što nema ovo? Allahu ekber. Vidi razlog zašto je došlo do promjene? Znači, nije važno gdje ćeš se okrećati, tamo ili vamo. Važno je, radiš li na tome da čist postaneš. Zato odmah ide ovaj, vidi kad odgovor dolazi. Nije čestitost u tome da okrećete lica svoja prema istoku i zapadu. Subhanallah. Čestiti su oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i u meleke i u knjige i u vjerovjesnike. Dosta. Vidi ovo. To je čestitost. A ne, ne, u nas je ovako. Ja ovako. Nema promjene kod mene. Znaš. I ova stranca sad o postu. Ej, dokaz za one tamo primitivce, one, znaš. Znaš da imaju 3 vrste. A? Znači, i kod kršćana, i kod židova, i kod muslimana. Zapad. E to, kad bi znali mnogi koji nisu u islamu, znaš da ono, nemojte misliti to što vam se ne sviđa, da je to islam, a kod muslimana je. Ne, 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 nema veze to sa islamoba. Oni običaj daju prednost više nego islamu, nego propisu. Gledaj sad. Ramazan je poruka, evo gdje ćete jača svijest da vidite. Da vidite zašto je propisan. Hajde šef Ramadan, ledi. Znači, o vjernici. Ne, ne, 185. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, aha, koji je putokaz ljudima i stani, ja sam... Stani, stani. Putokaz kome? Ljudima, video svim ljudima. Hajme dalje. I ja sam dokaz pravog puta. Čekaj, čekaj. I objašnjenje upute. Kome? Znači, video, ovi nemaju uputu. Allah kaže, Kur'an vam je uputa. Znači, a šta smo s onima koji imaju uputu, a nije im objašnjena dovoljno uputa. To znači Kur'an nije im objašnjen dobro. Znači evo vam Kur'an, evo vam post koji će biti uputa svim ljudima, a pojašnjenje onima koji uputu imaju, a nije im jasno. Što? Da znaju? Završi. I razlikovanja dobra od zla. Eto ga, da znaju dobro od zla.
E sad će biti one priče, daj Boga, zar ćeš posti, pusti man, što će sebe patiti još avguste, Allah, znaš, nemoj, znaš, no. Allah vam želi da olakša. To. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. I šta još? Da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate zato što vam je ukazao na pravi put. Vid komentar ovdje tala nagrade. Kaže, ovo te kaže da određeni dana ispunite. Kako? Komentar ovdje ima jedan od komentara, jako zanimljiv. Znači da popunite praznine koje niste u toku 11 mjeseci popunili. Makar. Znači, evo vam, za kratko vrijeme, Ramazan, samo jedan mjesec, u njemu ćete samo u jednu noć, za jedan dan posta. Znači, popuniti praznine koje niste mogli da popunite. Allahu akbar. I što? A zašto niste mogli da popunite praznine? Zato što ste veličali sebe. Volili ste da se vi falite svojim djelovanjem, svojim strukom, svojim darom i tako dalje. Čak i ibadetom svojim. Što? Da biste? Zahvalni bili. Ne, prije toga, da biste? Allaha veličate. Da biste Allaha veličali, znači veličali ste sebe. Diplomu. Šefa. E to vam nije dano da osjetite da vidite praznine. I da biste se zahvalivali. I na kraju, kaže, post je dat da biste duhovno zreli postali. Allah. Da duhovno zreli postanete. I ovdje u ovoj stranici govori ono o postu i tako dalje. I ono da vjernik može da ima odnos sa ženom. Dakle, kad ne postije, to znači naveče. Da znate, ja znam da uvijek ima novih, znaš, ovaj jedan će postio i, znaš, ono, nije nikako sa ženom bio i naveče nikako, znaš. I kasnije kada je čuo, znaš, ono, da može naveče, što mi niste rekli, bave? Pa kaže, kakav ste vi, braća, su, što mi niste rekli da mogu sa ženom biti naveče kad ne postije, ba? Ja mislim, kao postio se, Allah. Azti Omer bio sebe, znaš, prvo je bilo ono zabranjeno da se žene, da odnos imaju, znaš, i kasnije Azti Omer bilo teško i rekao, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, i kako govori Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Allah spušta ajet, znaš, ono, pričite, dozvoljava vam se da se u noćima dok traje post sastajete sa svojim ženama. Jer da, bilo je, da li završiš malo, one su? One su odjeća vaša, a vi ste njihova odjeća. Znači, nema smetnje. Znači, a bilo je teško? Bilo je teško, priznao da je teško bilo. I onda Allah spušta, znači, kao radost, kao olakšanje, što? Odgovor ovima koji misle da je vjera teška, patnja, lak. Znači, nima odgovor, još da ne budeš sa ženom. Daj, pa zar i to, znači, tako da. Ne, evo olakšanje. Od Allaha, znači, zašto? Znači, koristi halal, što je Allah džezanuhu dozvolio. Jedan rekao da Allah nagradi Azti Omera radi Allahu anhu. Jedan brate ga Allah nagradi. Što brate, kad zbog toga što je Allah spustio ovaj ajet? Iskren je bio, iskren. Alhamdulillah, nema stida kad je istina u pitanju, zapamte. Kad je Allah spustio ajet, zna da je to teško robovima i on to olakšava opet radi ummeta Muhammedovog. Zapamte ovo, radi ummeta Muhammedovog. Ova stranica ima doista dosta da se pojašnjava tema koja je jako važna, ali malo razumiju pogotovo oni koji nisu u vjeri. Znači, vidi ovo se kao odmah početaka, i napadajte takve, oni uzimaju ove ajete kao dokaz protiv muslimana. Vidi. I napadajte takve gdje god ih sretnijete i progonite ih odande odakle su oni vas prognali. E, uzmu ovo, evo što muslimana. Znači, vidi, i napadajte ih gdje god stignete, ali neće da pokomentariš ovo riječ takve. Što se kako bi napadajte? I napadajte takve. Kakve? Ko su ti? Ko? Znači, to su oni, vidi ovo. Drugo što oni neće da vjeruju u Allaha, to je njihovo. Nego koji ciljano idu da manipulišu sa ljudskom čašću. I ciljano, znači, zamislite, dođu u radnju i kažem, daj, 10.000, ne daš učite. Ha? I oni se sakrivaju i na takav način žele da manipulišu. Ej, ljudi u strahu žive. Čak su oni spremni da ubiju ljude. Ako ne da odmah ubije, čak i ubije onoga koga brani. I policajca ubije, tako dalje. Šta će onda sud donijeti sud o takvima? Ha? Ako znaju da i policajac, to su odresi problem u kući i dođe neko tamo, to ubije i policajac, ono? Šta će onda biti? Ha? Odmah dolazi. Gdje god stignete takve, ha?
Nemojte pitati jel nije. Ne, odmah onda završavate sa njima. Allahu ekber. A neko što kaže oni, ne, ovo se odnose na ono koji nisi musliman. Laž. To je laž, zapamte. Je vi tamo? Hajde dalje još jednom, 193. I borite se protiv njih sve dok mnogoboštva se ne nestane i dok se Allahova vjera slobodno ispovijedati ne mogne. Hajmo dalje. Oni ne žele da bude grupa ljudi koji će inače širiti mir među ljudima. Mrze i što? Jer će oni neprimjetno spriječiti ono njihove strasti što oni uživaju. Vole blud da ima javnu kuću, da ima, o, znaš ono, da manipuliše sa djecom i tako dalje. To vjera ne da. E sad kaj, borite se sve dok ne budete mogli ispoljavati vjerovanje svoje. A nego oni tamo vjeruju što god što je njihovo. I nemojte izdražavati neprijateljstvo prema njima ako ne rade zulum. Završi ajt. Pa ako se okane... Ako se okane od čega? Od takvo, eto ste i takvi. Koji znači žade marpuliše, da li? Onda neprijateljstvo prestaje. Jedino... Ako se okane, prestaje neprijateljstvo. On će ostati opet tamo što vjeruje, to je njegovo. Jedino? Jedino protiv nasilnika ostaje. Aha, koji je svijest ostaje, ide makar bije muslima. Makar bi musliman. Ostaje izražavane pretesta i prema njima. Allah. E, ovo je objašnjenje, a ne, ovo ja, tu smo, mi se kažemo muslimani, čekaj stignete one koji nisu muslimani, ubijajte. Čekaj, Allah, ne ozu billahi ta'ala. Kako to, znaš, ubacuju. E, pošto smo tamo rekli da je jako važan balans između dunjalka i ahireta. Znaš, između forme i sadržaja. Između tasavufa i šerijata. Vidi. Nema smetje. Nemoj da budeš od onih koji će reći. Koji će reći, ja hoću samo da imam onaj svijet. Ne interesuje mene ovaj svijet. Ne može to tamo. Ili obrnuto. Ja hoću samo ovdje. Pusti pa kako će proživit se tamo. Znaš, da, mnogo dok sam živ, da jedem, da pijem, da se napijem, da uživam ovo. Znaš, kaže Allah. 200 ajet. A kad završite obrede vaše, opet spominjite Allaha kao što spominjete pretke vaše. Ovo je doza zikra koja fali inače da svijest bude jaka. Da i još više ga spominjite. Više nego što roditelje spominjete. A kako mi volimo roditelje svoje, a? Dobro, sad živimo u 21. vijeku, sad i roditelje tučemo i roditelje sad. Sve smo napredili, kako je tehnika napredila i mi smo napredili na tom polju. Znaš, neću ga šakom, bilo mi je žao šakom, a ga sam ga nogom opalio. Ne? Da se tako ferodila. Slušaj dalje sad. Ima ljudi koji govore. Či ima ljudi da kaže Allah kosu. Služaj ovo, jako. Daj ti nama, gospodaru naš, na ovom svijetu. Daj ti ovdje, baš pusti. Aj dalje. Takvi na onom svijetu neće imati ništa. A gleda sad ima... A ima i onih koji govore. Slušaj. Gospodaru naš, podaj nam dobro i na ovom i na onom svijetu. I sačuvaj nas patnje u ognju. Dobre, znači, ovo je ispravno, ispravan pristup vjerovanju. I ovdje da imaš, bud bogat, budi imućan, ima je, zapamti. Ali ti to ima, nemoj tebe da ima. Jer ako tebe ima, gotovo. Onaj ko hoće samo ovdje, znate šta će onda, šta ima spreman, braće, sestre? On je spreman onda i vjeru da koristi kao pokrivku da ostvari ovo svjetske interese. Zapamte. Ali i onda ima priču, znaš koju? Allaha mi vama želimo samo dobro. Mi doista želimo da vam zaštitimo sa ovim ovo, znaš, ono, još kaže Allaha mi. A tako slatko riječi, Allah, 204. Aj. Ima ljudi čije te riječi o životu na ovom svijetu oduševljavaju. Ima ljudi, ne kaže ko? I koji se pozivaju na Allaha kao svjedoka za ono što je u srcima njihovih. A u biti? A najljući su protivnici. O, da mi je da znam, ima kakav išaret kod njega, znaš, da ga skontam, znaš, da vidim, čekaj, kako se on ponaša, nešto mora da ima, čekaj, kakav preket imaju. Čim se neki od njih dočepa položaja. Znači, dok nije položaj, dok nije na vlasti, on, ono, o, znaš, ja što mi ćemo, vići ka mi, samo ka mi dođem na ovaj, onda, znaš, dosta da se kutrišem ovog nasilja više, ba, i ovoga, znaš, šta, povećanja naki, nešto tamo, znaš, na uštrb nečega i tako dalje. Slušaj što dalje. Nastoji da napravi na zemlji nered. Kad se dočepa vlasti. Ništeći usjeve i stoku. Kulturu, sve, njega važno će oći njegovu kulturu, tradiciju, ništa. E, gledaj sad ponašanje njegovo. Kad mu se kaže... A kad mu se rekne, boj se Allaha. Znate, boj se Allaha, pa znaš da to nije redu, pa znaš da smo... Pa dogovorili smo, ne može to tako ići, gdje ćemo zulum činiti čovjeku bez obzira, to nije musliman. On onda iz inata griješi. Ko bi imaš, šta smo ti reći? Čuj, Allah ti. Vidi odgovora. A, kome se on prodao? On se prodao nečem drugom.
A sjećate se tamo kad smo rekli da šetan kupuje, onaj, kupuje duše. Allah isto kupuje duše. Pa gledaj kome će se prodati. Gledaj sljedeći ajet. Ima ljudi koji se žrtvuju da bi Allaha umilostavili. Ima ljudi koji prodaju sebe da zadovolje Allaha. Bukvalan prijevod je taj. Pa je prodaju sebe da bi zadovoljili Allaha. Ovo je jako važno, vjernik da zna da i pored toga ako je usmjerio, ako mu je kibla zdrava, nije zdrav, mora biti svjestan da mora prolaziti kroz iskušenja. Zbog mnogo razloga, jedan od tih razloga jeste njegovo jačanje, njegovo kandidiranje za sljedeći stepen, lakr. Dalje, da on bude sebe drugima, da vidi kako se s problemom odnosi, lakr. Jer mnogima čim najde problem, gotovo odmah belaje. Ja, pa, sjećate se, govorili smo, Rasul rekao sam selam, napravite doček valov na belaja sa dovom. Allah, či doček belaju, hajde, izbačite s posla. Ja, rabbi, i dovom, ti znaš dokle mi je tu nafaka. Ti znaš šta će se tu desiti. Ja sam zadovoljan s tvojim odredom, ti mi otvori nafaku na drugom mjestu, ti znaš gdje je. Evo je doček belaju, hajde, budi, a ne ono, šta ću sad? Od čega ću sad živit? Žena, kad ja ću se razvesti, ako budeš napustio posao, gotovo. Ne, nemoj tako, brate, sestro. Mislite li vi da uniđete u dženet? Zar vi mislite da ćete ući u dženet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su prije vas bili i nestali? Subhanallah, vidi ovo, poslanik vam prolazio kroz belaje, sa sahabama, može biti kako bilo sahabama. Ono, napad, neki problem, ovo ono, on dođe poslije, može poslije, šta je ovo? Kako više? Pa Jasira, znaš, ono, njega maltretiraju, svizali ga za zemlju, oni ga maltretiraju. Dolazi Rasul sa selem i kaže, onaj, izdržite, vi ćete u džennet. Sastanak je vaš u džennetu. Nije rekao Jasir, daj, ba, može poslije, proći do ovoma, ne mogu ovo više. Ne, ne, haj nastavi dalje. Njih su satirale neimaština i bolest. I toliko su bili uznemiravani da bi i poslanik i oni koji su s njim vjerovali uzviknuli, kad će već jednom Allahova pomoć? Vidi ovo, ej, i vidi odgovora od Allaha. Ne kaže, evo sad će sutra, ili prekutra. Vidi, nego se kaže. Eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Blizu, ne kaže kad. Što? Na, ja mi sad datum. Subhanallah. E, ovdje sam namjerno prešao s ovog ajeta, zadnjeg 219. Hajde pročitaj odatle, pitaju te o, šta da dijeliš dole pri kraju. I pitaju te koliko da udjeljuju, reci, višak. Komentar ovog ajeta također, jer riječ je takav potrebna. Pitaju te šta da dijeliš. Ovo za one koji nemaju višak. Ma nema ni za sebe, čovječa, kao višak. Znaš, no. A šta će on dijeliti? Zato je potrebna riječ višak na arabskom afu. Afu znači višak i znači oprostiti. Allah. Nemaš para? Ma ako se neko ugriši prema tebe, oprostim. Halal. Allah. Znači, evo šta ćeš dijeliti? Ja sad, kako prijašnjam, ajte Allah. Sada kaže, i tako? Eto, tako vam Allah objašnjava propise da biste razmislili. Tako se vršava stranica. Eto, tako vam Allah objašnjava propise da biste razmislili. O čemu? Slušaj sad. Okrenim stranicu odmah. I o ovome i o onome svijetu. A na drugoj stranici počinje i o ovome i o onome. Znači vi obično mislite ili samo o ovom ili samo o onom. Zato je problem. Posvjeta se vjeru na internetska škola. Ne može, brate. Posvjeta se školi, neće da klanja. Nemam vremena, efendi, halal. U red. Pa vi ćeš dokle... Pa pogledaj dokle je dovelo one koji su mislili da će škola spast. Nauka spast. Rekli smo, rečeno je, ha, nauka bez vjere, jel da? Lakr i vjera bez nauke, stova. Ne može to jedno bez drugo. Znači, eto tako, da razmišljate i o dunjaluku i o ahiretu. Mnogi će, ona, ti koji bez bismila uzimaju i koji vole da slijede svoju strast, tako dalje, oni će biti toliko, čak i oni koji su malo jači u vjeri, malo više se interesuju za onaj svijet, a malo su zapostavili dunjaluk. Znate u kakve će oni zamke padat? On kad se zakuni Allahom da neće pomagat, on je iskren.
Ja sam htio da pomirim dvojicu. Rekao, znaš šta htio? Kaže, znam sve, ali ja sam se zaklao Allahom. Ne mogu ja. Ja sam se zaklao Allahom, sa njim nikad više gotovo. Da. Kako je ustrajan vjernik ovaj. Kavi ona, ja. I on, vidi sad ovo, sad bi rekao, čovjek, da on to radi Allaha, radi Allahovog imena. Ne, ne, radi sebe, radi svog skrivenog ega. Uzima to kao sredstvo da ne pomaže zajednicu. Ili izašao iz stranke, izbacili su ga, i sad, on stručnjak, inače, sad ga zove taj stranke, hajde dođi, neš Allaha mi, da, sve dotle dok ste vi tamo. Ma pa ono muslimanima, o ljudima se radi koji žele dobro, o svima nama ovdje u Bosni. Ne, ne, Allaha mi, ja sam zaklao Allaha mi. I nek vam zakljetva Allahom ne bude prepreka. Kome kaže Allahom? Svim robovima, posebno vjernicima. U ispravnom životu. U čemu? Da zdravo živite. Na putu čestitosti. A, da čestitost se raširi. I u nastojanju da pomirite ljude. Znači, da, vrate, da se... Da. Ne, ne, zaklao sam se Allah. Evo, 15. godina, kako ne pričam, ne mogu sad ba. Ja, ono, iskren, znaš. A pet moga tak valja, 50 godina na seždi je, znaš. A 22 ne priča s komšijom, znaš. On je ustrajan, pravo. Ne uzu, billahi ta'ala. Vjerujte, to je bolest jedna koja je prisutna. A reći će, uzet će Allaha kao sredstvo. Zakletvu kao sredstvo. I Allah kaže, nemojte zakletvu kao sredstvo uzeti. Da ne biste pomagali ljudima, da ne biste čestito širili i tako. I da ne biste pomirivali druge. Ove tri stranice inače govore o ženama i hakovima i pravima. Nećemo objašnjavati, ako zađem, možda ćemo se spetljati. Pa bolje to da ostavimo, nego ćemo samo kazati pravilo koje je vezano za sestre naše i za brak. Jer je brak u pitanju i to, i razvodi i tako dalje. Jako je važno. Brate, ti moraš mene ubijeti i onoga tamo gdje ideš da se razvodiš. I ti, sestro, moraš da ubijediš tog socijalnog radnika ili onoga ko rješava bračne probleme. Da ga ubijediš da si u pravu. I on tebe. Ali, 235 ajet. Kraj. Kraj, 200, pred kraj, znajte. I imajte na umu da Allah zna šta je u dušama vašim. Allah. Pa ga se pričuvajte. Ti znaš gdje griješiš, zapamti. A ne, uzeo si ili uzela si razlog to, a vamo glavni ti je razlog nešto drugo. Zaljubila se u nekog drugog, znaš, ili obrnuto, on se zaljubio neku drugu. A njoj pripada vam ovo, ne mogu ja ti u poslednje vrijeme, neće da budeš sam na ovo nešto prenta. Nađe razlog sam da bi, kaže Allah, znajte dobro da Allah zna ono što vi sakrivate. I pričuvajte se. Subhanallah, video, ako se pokaješ, završava, a završi, ajde. I znajte da on prašta i da je blag. Ali video sam. Prašta, ako se pokaješ. I blag je bio zato što te nije ofirao. Šta si radio ženi i obrnuto žena čovjeku. A mogu da te otkrije skroz. Sam vas dvoje znate taj problem. I pravilo koje treba dobro zapamtiti kad upitujem brak... Ajde, zadnje, ajde, dole. Ako ih pustite prije nego što ste... Ne to, opet ćemo spetljati se vam, unit ćemo negdje. Dole, ispod. A da oprostite? Aha, a ako... Ili ako se... I ne zaboravite da jedno... E to, ne zaboravite, prije toga. A ako se odreknete... Jel to? To, ako se ogrede... Ako se odreknete, to je bliže čestitost. Da Allah nagradi, preveo je odrekne, a inače, bukvalan prijevod je, ako oprostite. Ako pređete pre toga, a može ako odreknete se, znači odreknete se toga da tražiš sad hak od nje ili obrnuto. Znači ako prijeđete preko toga, tako brže dolazite do jačanja svijesti, do takvaluka. I dalje vi sad jako važno ovo, pogotovo ima i djecu i tako dalje, a očito se razvedu na uzbilja. Gledaj sad ovo. I ne zaboravite da jedni prema drugima velikodušni budete. Znači van rodila ti dijete. Znači, mom, brinu se za tebe, nije haram činio, a ti još da se razvedeš od njega. Znaš, nije haram činio, nego malo eto grubije, malo u nečemu, tako da ne razumijeva, nađi gdje od prilike, prijeđi van da ti ne ometa u namaz, da ti ne sprečava da klanjaš. Ne, nego on ima neku slabost i onda ona tu slabost, ne mogu, ja nisam zamislila, gdje će on dići glas na mene? Nikad niko nije da digao glas na mene, sad on digne koji je on, gotovo, završeno. Znam, jednu sestru, rastala se zbog toga sam. A jedna se rastara samo što je ovako ono, ovako uradio. Daj, donesi dijete, ovako, samo ovako, donesi dijete.
I ona kao, šta sam doživjela? Da meni, otac, mama, nije, onda mi to, Allah. A samo traže dijete. I to je bio razlog, razvoda braka. Ja, Rabban alamin. Sestra, braćo, znam dosta sestara koji čiji muževi plaho zulumim čine, ali vjerujte, one sabure zato što im ne sprečavaju da klanjaju, da postaju, da zikrčine. Gdje će ona da otvara polje, sad neko drugo, tamo da se ponovo udaje, djecu, vamo, tamo djecu, ej, on, gotovo. Pazi malo, ako se može popravi, traži nekog koga on zna, cijeni, tako da je, tamam, u redu. A da to bude razlog razvoda braka, gdje ćeš? Nemojte zaboraviti da budete velikodušni jedno prema drugom, Allah. Znači da imate veliku dušu, znači da razumijevate slabosti jedno drugo. Mašala. Mašala, dobro evo. Dobar sistem ovo, jel ne? Možemo sad možemo ući ovo oko žena, jel? Regala la grad iskeli, on se skoro ženio, ti skoro ženio. Pa ja, pa zato on da to vidimo, gdje, do. E, da ta la grad, mislim. Da vas Allah nagradi što dolazite nam u kabelu. Jer niste svjesni koliko ja učim zajedno sa vama. Da odmah ovo kažemo. Znate koji je glavni razlog zašto reakcije su kod ljudi negativne? Što ne vlada sobom? Samo zato što fali zikr. Zapamti. Samo zato što nije u kontinuitetu u zikru. U vezi sa Allahom. Samo zato što je on u zikru dok je u namazu. A poslije namaza on je, nešto drugo. U zikru nečeg, nekog drugog poslije namaza je. Znači, zikri sebe. Zikri kako je, E zato je naredba ovdje. 238. ajet. Redovno molitvu obavljajte. Naročito onu krajem dana. Aha. I pred Allahom ponizno stojite. Znači, ovdje ulema oko ovoga, ovaj srednji namaz. Šta je to? Koji je to srednji namaz? Tako dalje. Ono, većina uleme pokušava da sam približi šta je to. Ako je rečeno, znači vamo drugo nekoliko ajeta ima i posle namaza vi zikr činite. Ako želite da uspijete, tamo drugo da pobijedite, to znači samo nedostatak zikra oduzima nam snagu. Zapamte. U svemu, u svim projektima i u braku. Nedostatak zikra je razlog nedostatka sabora da oprostiš slabost. Njoj ili ona tebi. Aj sad daj zajam. Evo ono što se uči sa vama zajedno i vi sa mnom. Znam se da Allah traži od tebe. Robe, onaj, aš mi pozajmiti malo blagosti prema ženi tvojoj. Pa da ti ja vratim ono što ti je potrebno u životu. Znači, ženo, hoćeš mi pozajmiti malo sabora prema čovjeku kad on reagira tako i tako. Znaš, da razumijevate jedno drugo. Ako nećeš pozajmiti, a imaš, inače možeš, ba možeš. Onda vidi, onda Allah oduzima to. Onda još manje imaš, jer nešto daš. Kao što čuvajte sadakom vaš imetak. Naravno. Dani, pare da se sačuva. Nećeš. Nemoj pitati, šta je ovo, nešto ne imamo, poslije vrijeme radimo ovo, ali ne ima. Hajde, onaj 245, hajde. Ko je taj koji će Allahu drage volje zajam dati? Koji zajam, jaro? Može biti pare, može biti Allah, može biti, ha? I, pa može zajam ono i tikav dat pa. Ovaj tikav, jarabi, laslo. Znači, jarabi, brale. Pa i ponašanje. Hajde dalje, šta kaže Allah, vrat ću mu. Pa da mu ga on mnogostruko vrati. Allah, akbar, hajde sad dalje. A Allah uskraćuje i obilno daje. Bukvalan prijevod još ova dva imena. Ovo je rečeno na osnovu teksta. A? I onaj teme. Bukvalno daje i uskraćuje, jel? Prijevod dalje. Allah je onaj koji opušta i koji stišće. To znači, razlog vaše tjeskobe je zato što je muž grub ili zato što je žena takva nezahvalna u datom momentu. Slušaj, evo, ja da više ne mogu, znaš,
Onaj koji stišće je Allah. Onaj koji opušta je Allah. Onoliko koliko si sa onim ko stišće, toliko će ti biti opušteno. Toliko ćeš biti opušten. Nećeš. Ne se kaže, jo, nešto mi se stislo. I to u pasivu, kad ne znamo ko te stisno, onda ne kažemo u pasivu. Nešto mi se stislo ovih dana. Ko je koga stisno, da čujemo? Tu ima dvoje. Stislo se meni. Neko te stišće. Suba. E zapamti, Allah je onaj koji stišće. A ti si prouzrokovo nečim i odmah ti skoba. Kako se nađe s ova dva imena, Allah poziva svakog i sa opuštenošću i sa tjeskobom. Kad si u stisnutom stanju, tad ime ili melek od ovog imena kaže ti, čuješ ti? Daj, radi na tome da se začuvaš vječne tjeskobe. Nikako nezgodno sad što ti je stisnuto. Gdje malo radi, ban da se opustiš. Ili, kad si u opuštenom stanju, znaš, lijepo ti nešto ono, lak, skroz, nešto si mi jutro smešao, znaš, melek od ovog imena kaže, slušaj, a što ne bi radio da žrtviš se, da vječno budeš opušten. Vječno da budeš opušten. Uvijek smo u jedno od ova dva stanja, jel da, ili smo u tjeskopi, ili smo u opušten. I sad ide edep drugačiji tu, ha? Znači, kad si u opuštenom stanju, Allaho moj, te lijepo, haj u tom momentu, malo dok piješ kahu sa babom, sestra sa sestrom piju kahu i sad, jesam lijepo. U tom momentu, ja rabbi, svako ono koje je sad u tjeskobi, opusti ga. Jo, vidove one. Ili, ti u tjeskobi, nešto ti nije baš, nešto glava, ono stislo se, a ti ga, ja rabbi, sad razumijem onoga koji je u tjeskobi, kako mu je. Hvala ti što si mi dao da vidim, da osjetim i to. Hvala ti, sad razumijem onoga koji nema nogu nakon što si meni uzeo. Zato ne, brate, ako hvala Allah što mi je uzeo nogu. Što, jer zna gdje su išle. Zna kad gdje su išle. Ili, zna gdje bi išle da ih nije uzeo. Dalje. Haj, brate, ovo, kako iskoristila dva imena, ej. A uvijek je neko tjeskobe, a ne tebi lijepo, šta te briga vam za drugo koji tjeskobe. Boga mi sami sebi nametno to neozbilno. E, postajem bolji, inša Allah, ej, Allah, kjer onaš da zajem dadneš ono, kad moraš da je odgovoriš, dobro više, a ti ono, ljubavi, znaš, kako si. A vamo še jedan treko, ti reći još od, znaš, no. A ti ono, me ljubim, te kak se umorila. Ona inače reagira zašto se umorila, ba. Ili zašto te puno poželila. A ne zašto se ne sviđa to što ti kasnije, zapam. To je pravilo. Pitajte, ako nije tako, evo. Znaš. Šta je što ti, šta je to kasnije žavana? A ti ono, šutiš, ona reagira samo zato što te poželila. A ne što ona inače ne voli da ti budeš s prijateljima da riješi problem tamo, zapam ti. Nego ona je na toj fazi sada gdje treba voditi računa o haku njezinom. A kad ti ono sutra rekne, slušaj, ma ne moraš dolaziti, trki sutra, idi, nema. Aha, ili idi, dođi za 17 godina, pa ćemo vidjeti to. Vjeruješ da je bilo sahabike, ode je žek, nema ga 17 godina. Jer. I dođe nakon 17 godina, on ne zna da mu je to sin, ej, on, klanja, drži dersu u slavoj džami. Kaže, što ovo je fino, drži, Allah. Kaže, znaš ko je? Ne znam, kaže, kogod čiji god je kao drsi, kaj vidi ga zubo. Kaže, to je tvoj sin. Kaže, on Allah, ne znam što je vidio sina, što je on drsi. Ovo, sestre, znaš, znate šta mislim, eto. Znači, gdje malo ciljano, daj za Allaha šta hoćeš, šta imaš. Bar to što imaš, dad nikad već imaš da ga možeš dat. I to na Allahovom putu. A vala, kad hoće da dadneš, a nemaš ga, nemaš šta podijeliti, džaba ti je. Onaj ko bude saburio na slabosti onih koji ga okružuju i na slabosti u zajednici trenutne, a radi da riješi problem, da dođe s alternativom, njemu Allah Đelešanuhu otvori mu subala, kako je ovo, kako je ovo. E, mašala, da vas Allah nagradi. Znate tamo kako bi Allahovo ime, evo ja, ovo sad ja ono, uz vas naučio ovo i ovdje. Kako ono bi Allahovo ime,
Onaj koji opušta? Pa si to... Slušaj sad. Allah dželešanuhu onom ko bude saburio, povećat će mu basto. U nauci. Ja Allah. Toko će mu otvrt da mu nauka tako lahko ide. I Allah će mu dat da on bude jedan od onih koji će održavat i fizičku i duhovnu strukturu. Ovaj fitness i duhovni i fizički. Znači, i ono, i fizički će izgledat ono, daš, ono, korpulentan, naš, baš ono, na, kad se bira predsjednik, na, mora biti, ne, nako šmoglo, ono, nešto, na, ne, ono, ono, da, ono, znaš, u Americi ne može biti čelav, ono je predsjednik, ja ne bi mogao biti predsjednik u Americi, čelav, na, ne možeš, na, nema šanse. Gledaj sad ovo, Allah kaže ovdje, ovaj ajet, 247. Allah vam je odredio Taluta za vladara. Dobro. Reče im vjerovjesnik njihov. Odakle da nam još on bude vladar kad smo mi preči od njega da vladamo? Njemu ni veliko bogatstvo nije dato. Aha, ja sad ovo, vidi razlog. Jako je važno onaj ko treba da vlada da bude imućan čovjek. Allahu akbar. Zapamte. Što da je imućan? Jer ej, ako je inače u nakup gara, ovo će sve pojest tamo gdje će rat. Jer ako inače izgostirio, on nije njemu inače da para ima, on sve gama. Aj dalje. Allah je njega da vama vlada izabrao, reče on. I velikim znanjem i snagom tjelesnom ga obdario. Evo ga sad, evo ga, subhanallah. Bastatan fil ilmi vel jism. Ha, pa kućete veće bogatstvo. Znači, jes važno bogatstvo. Ali nije važno ako čovjek nije opušten. Šta će ti bogatstvo ako nimaš opuštenost? Če se nam ovo biti predstavljeno kao problem u kući ima? Imamo bogatstvo. A ne može riješiti problem. Koliko je važno, važan imetak, ali je još važnije pored imetka da ima bast. Da ima opuštenost, širinu jednu. Da može razumijevat ljudske slabosti kad pogriješe. Da može razumijevat one koji putuju, koji idu onaj sljedeći stepen. Kaže, mi smo mu, kaže, dali opuštenost u nauci i u tijelu. I u tijelu, džism je tijelu. Znači ima ga i vamo i vamo. I slušaj, Allah daje vlast kome on hoće. Znači, ko je taj? Znači, ako vam dadne vlast, ako Allah dadne vlast nekom koji ima para, a nije opušten, o, to znači da je kazna, zapamte. A vi ga izabrali zašto je korpulentan. Znači. A ne, on ja ću za njega, vala, pogotovo žene, ja ću za njega ili nekako, šta je, znaš, ili znaš, on kao, ja ću, znaš, nekako, ja vidim, znam, to mi je, ne znam, tam, mislim, na. Jok, pustite, Allah daje mudrost, vlast kome on hoće, da ima i, dakle, onaj, opuštenost ovu, a kad ima opuštenost, to je bogatstvo, već on ima ljude koji će ga voliti. Opuštenost je jednako bogatstvo. E, gledaj sad, završavam ova stranica. Oni koji nisu opušteni, oni iz straha, hoće li imati ili neće, kad mu se omogući da on uzme gdje radi. Znaš, ostaje mu kasu otvornu. Evo, valo, nekako imam povjerenje od tebe, ono, kad mu kaže, uzmi. I on mu kaže, što god hoćeš. I on, umjesto da uzme sad, recimo, evo, ako čovjek se voli tekstilom, lupa, odijelo jedno, treba mu odijelo. I on uzme odijelo. Ne, nego uzme pet odijela. Odmah uzme pet odijela. Više, znaš, više nego, ako mu se rekne da uzme to, znaš, no, uzme koliko treba ti, znaš, no. On obično uzme više nego što mu se i rekne. Znaš, kad mu rekne, slušaj, ti imaš kao radnik kod mene, sobno, radiš ovdje lupam, znaš, s jagodama, moraš tri puta, ćevape, moraš tri puta, znaš, no, pojel, da. On obično uzima više nego što mu rekne šef. Taj ko nije opušten, zapamte. E, gledaj, sad, pročite ovo, ja, 249. I kad Talut vojsku izvede, reče, Allah će vas staviti na iskušenje kraj jedne rijeke. Aha. Onaj ko se napije iz nje, nije moj. Čuj, ko bude pio, a žedni, pa kako se neće napije? Žedni, ali ovo iskušenje je veliko, ovo je malo, ono, na, koliko ću uzeti, šta ono, žedni, na.
Znam se doći za iskušenje, čovječe, da je život u pitanju. Ko što je onaj, Musa, znaš kako je bilo frka poslije, kad se ono prepolovilo more, kasnije oni, daj, hoćemo da jedemo, hoće onaj da ubije onoga, znaš, ono, daj da jedemo, ka, sačkaj, ba, nije pošao da ukrade ovaj, znaš, nekom mjesto da ukrade, i tamo da udne kad Isa, on, odnosno Musa, se dođe, i ufati ga, šta što radi? Kaže, nemoj, kaže on, ja sam gladan, ja moram uzeti, kaže on, svi smo mi gladni, Musa mu kaže, svi smo mi gladni, koja je razlika između mene i tebe sad, ja sam gladan, svi smo mi gladni, a to neš raditi. Pa da možda jedemo. Čakaj, onaj ko nam je pripremio plan, on, mi od njega očekujemo to, jala. Što, ne, da, rešim svoj problem, niti se meni, znaš. I ovaj sad, Talut kaže njima kao vođa, slušajte, proćem pored rijeke, nemoj da bi se neko napio, jeste čuli? Hajde li. A onaj ko se ne napije, osim ako šakom zahvati, moje. Si sad moje. Osim ako šakom zahvati, Allah najavlja da će biti oni koji će kriju, će makar malo uzeti. Znaš, nisam uzao. A vidim, mora biti i ova strana, zapravo. Allah kaže, osim ako šakom uzme, znači nije uzao galon čitav. ne, nego, znaš, no. Malo uzao sam, da malo usta, ha, znaš, no. Dalje. I oni se, osim malo njih, napiše. Gledaj, oni se, osim malo njih, napiše. Znači, svi su napili, samo nekoliko nisu. Na, odmah znam gdje su otprilike, stani, sačka. Znači, zašto uzimaš ono što ti ne treba? Ovdje mu je potrebno bilo, mora čekati, čovječe, ako treba umrijeti, što? Čekamo poruku. La. A kamo, znaš, ono da mu je, što mu je potrebno? E samo, potrebe su naše, ne znamo gdje su, kolike su. Kaže Allah, odi skuci, robe moj, misliš li ti da ću ja od tebe nešto tražiti, a da ti prije toga ne obezbijedim sve ono što ti je potrebno. Znači, sve sam ti dao, što ti je potrebno? E sad ti definiši tvoju potrebu, kolika je. Eto, zato što uzimamo pretjerano, onda mi epitet raste, kaki, ne može više živjeti sa tim. Ne mogu, ja kažem, ovo jedan, su 700 maraka, ne mogu živjeti normalno. Ja ga dovedem kod toga koji ima 300 maraka. Znaš. Znaš, kako može ona efendija sad da živi tamo sa 300 maraka, čovječe, u povratničko mjesto? A? 300 maraka prima, čovječe. Da jednu malo krumpir, ovo ono nešto, znaš, a? A meni ovdje, znaš, da je super, pretanče. Odeš tamo, molim, vidiš, še, ja, dobro, ne, da učke se, na, ja, ajma, znaš. Ja, rabi. E, ovo je ispit. Ako saboriš, znaš šta se onda dešava? Prvo toga što se dobije mudrost, onda se dešava da vojska Allahova dobije zadatak da te svakog trena prati i da budu na gotov si kad zatreba. Odmah sljedeći ajde. Ne sljedeći ajde, nego odmah tu nastavi. I kad je pređoše on i oni koji su s njim vjerovali povikaše, mi danas ne možemo izići na kraj sa Džalutom i vojskom njegovom. Ko su rekli? Znaš ko su rekli? Oni koji spili vodu. Znaš, oni koji nisu pili vode, znaš, dobili su snagu, vamo, melekim, znaš, onaj, pipu im daju, znaš. Slušaj, i sad ovi koji su popili vodu kod da riješe problem, slušaj, sad ćemo se mi boriti s ovima, znaš. Što ti je, mama, ko će se boriti s ovima? I samo su rekli, oni koji su pili vodu, a većina je pila vodu. Što, dalje? Ali oni koji su tvrdo vjerovali da će pred Allaha izići, rekoši. To, oni koji nisu pili. Šta oni kažu? Koliko su puta malobrojne čete Allahovom voljom nadjačale mnogobrojne čete? Evo ga. Znaš, vama bilo 1000, vama 300. Žeđu mi sa njima. Tišu, sad ti vidiš kako to ide. Znaš. Meleke uključuju se, ba oni rešavaju, oni po face udaraju, po glavu, po šijama. Znaš, i ovako udaraju, ja sam bio zvedo kako udaraju. Znaš kako udaraju? Kako imaš? Pusti me, neću, na! Pa kod ja ti ništa ne radim, ba. Vidite, ovaj ti ništa ne radi, evo, šta nam ti radi? Kako ne radi, gled, naha vojska me udara! Na. E, mašallah, nek ima ta vojska. Svako od vas ima tu vojsku. Sam tim što je došao u džami, zapamte. Zapamte, braćo! Ma kana Muhammedun eba ahadim mir rijaliku, walakir rasulullahi wa khataman nebijin, ma kana Allah bi kulli shay'in alima. Sadaqallahu al-azim al-Fatiha.